Dobroveče, poštovani gledalci, ovo je Dnevnik radio televizije Gračanica. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je pismo portparolki visoke predstavnice Evropske unije Maji Kocijančić, u kome od nje traži da kaže da li su Srbi trovali Albance antraksom i novičokom i da, ako to nije istina, javno kaže ko je izmislio tu priču. Poštovana Majo Kocijančić, uveren sam da posle nekoliko dana budnog praćenja afere trovanja u Prištini imate zaključak o tome šta se tačno dogodilo. Zato vas molim da celokupnoj evropskoj javnosti kažete jesmo li mi Srbi trovali Albance antraksom, novičokom ili nekim težim otrovom, napisao je Vučić u zvaničnom pismu. Dodao je da ako to slučajno nije istina, javno kaže ko su prevaranti koji su tu laž smislili. Lider samoopredeljenja Aljbin Kurti rekao je da neće žuriti da postigne sporazum sa Beogradom, već je spreman za dijalog sa principima. Kurti je rekao da će za početak tražiti od Srbije dug. Moja ponuda Srbiji je zahtev duga koji ima. Svi ćemo se smiriti, zašto bih ponudio cenu Srbije. Tražit ću dug, rekao je Kurti u intervju za albansku televiziju News 24. Dodao je da u principu nije protiv dijaloga, nego protiv dijaloga bez principa. Dijalog bi morao početi, ali ne bih žurio sa sporazumom, rekao je Kurti. Kosovski ustav predviđa da ministar u kabinetu mora biti srpske nacionalnosti, a Aljbin Kurti je naglasio da će to biti srpski ministar, ali je ne i nužno i srpske liste. Nemam problem sa srpskom listom, nemam problem zato što je srpska, već zato što nije partija. To je u stvari država, to je instrument Beograda. Tokom glasanja u mestima sa srpskom većinom došlo je do velikih nepravilnosti. Pritisak na Srbe da glasaju za srpsku listu bio je strašan, naglasio je Kurti. Govoreći o severu Kosova, rekao je da podela Mitrovice i podela Trepče nisu dve različite stvari. Potrebno je ulaganje u Trepču. Ako uložimo u Trepču oko 175 miliona evra, možemo dobiti skoro pola milijarde evra od izvoza metala, rekao je Kurti. Kada je reč o razgraničenju sa Crnom Gorom, Kurti je rekao, oduzeta nam je zemlja, ali ono što nam je obećano, liberalizacija viza, Evropska unija nam nije dala. Mi ćemo učiniti sve da ispravimo sporazum sa Crnom Gorom, a to je bila greška zbog naše komisije, a ne zbog Crne Gore. Srpski narod na Kosovo i Metohiji i Srpska lista nikada neće dozvoliti realizaciju antisrpskih, protivzakonitih i opasnih namera Prištine i prizivanje ratnih sukoba, saopštila je Srpska lista. Srpska lista zahteva od Evropske unije, od Sjedinjenih američkih država, UNMIK-a, Kvora, Kvinte, ali i svih ostalih međunarodnih aktera, da najhitnije, najoštrije osude najave Aljbina Kurtija kojima najavljuje protivpravno i nasilno otimanje Trepče i ujedinjenje Severne i Južne Mitrovice, čime se najdirektnije prizivaju ratni sukobi sa nesagledivim posljedicama po mir na Kosovu i Metohiji, ali i celom Zapadnom Balkanu, saopštila je Srpska lista povodom nove izjave Aljbina Kurtija. Smatraju da je namera da se silom realizuje velikoalbanska ideja kojima, kako navode, Kurti teži da nesumnjivo u moru protiv zakonitih inicijativa i predloga Aljbina Kurtija, ova je najgora. Ukoliko se međunarodna zajednica na njih ogluši danas, možda će za pozive na mir za par nedelja biti kasno, navodi se u saopštenju. Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da prištinska administracija pokušava da upadne u oblasti u kojima žive Srbi i time naruše stabilnost na Balkanu. Istovremeno, Moskva je pozvala međunarodnu zajednicu da osudi poteze radikalnih snaga na Kosovu i njihovo kršenje osnovnih principa i standarda ljudskih prava koje je usvojio civilizovani svet, prenosi TAS. Smatramo da su potezi koje preduzima kosovska administracija nastavak njihove otvorene politike usmerene na povećanje etničkih tenzija u regionu, što može da ugrozi stabilnost na Balkanu, navodi se u saopštenju, i dodaje da su poslednji događaji još jedan upečatljiv primer neuspeha državnosti Kosova. Specijalne jedinice ROSE upale su na sever Kosova pre dva dana, uhapsile dvojicu Srba zbog njihove navodne umešanosti u ubistvo Olivera Ivanovića, odnosno posjedovanje oružja i municije. Odsustvo opipljive evropske perspektive za region Zapadnog Balkana uticaće i na dijalog Beograda i Prištine, rečeno je na Beogradskom bezbednosnom forumu, ali se učesnici panela posvećenom Kosovu i Metohiji nisu složili oko toga šta će za dijalog Beograda i Prištine značiti dolazak na vlast na Kosovu Aljbina Kurtija. Neki učesnici panela Beograd i Priština sveobuhvatna normalizacija smatraju da bi to moglo da bude šansa za novi dijalog uprkos oštroj retorici, dok drugi i dalje očekuju poteškoće na toj relaciji, kao i u odnosu obe strane sa međunarodnom zajednicom. Politički analitičar iz Prištine Agron Malići ne veruje da će se sastanak Vučića i Kurtija, ukoliko on postane premijer,
desiti uskoro. Verujem da će proces formiranja vlade u Prištini trajati neko vreme i da će posle toga početi kampanja za izbore u Srbiji. Malići ne vidi ni jedan element koji gura dijalog napred, jer je, kako kaže, Evropska unija izgubila kredibilitet da bude pokretač dijaloga, dok iz SAD-a dolaze različite poruke. Zapad je ranije bio ujedinjen i pričao jednim glasom, sada nije tako, rekao je Malići. On ne misli da će biti sukoba na tom sastanku između Vučića i Kurtija, jer Kurti, kako kaže, nema više populistički ton, već zvuči kao državnik koji razume važnost momenta. Mislim da može da bude neko ko će biti konstruktivniji u dijalogu nego što se misli, mada on kaže da je promenio samo strategiju, a ne i ciljeve, rekao je Malići. Ministarstvo kulture i informisanja je saopštilo da je kardinal Ravasi uputio odgovor na pismo koje je ministar Vladan Vukosavljević poslao povodom održavanja mise u ostacima pravoslavnog hrama u Novom Brdu. Iz Ministarstva kulture saopštavaju da je stigao ljubazan i sadržajan odgovor od kardinala Gianfranca Ravasija. Ministarstvo kulture i informisanja stigao je ljubazan i sadržajan odgovor njegove eminencije u kome se između ostalog ističe uveravanje da će Sveta Stolica učiniti sve da se izbegnu bilo kakve napetosti koje mogu da načine štetu bogatoj hrišćanskoj tradiciji koja je prisutna na Balkanu, kao i verskim slobodama koje su neophodne za miran i temeljan suživot, saopštilo je ministarstvo. Ministarstvo kulture i informisanja izražava zadovoljstvo korektnim i dobronamernim stavovima iznetim u odgovoru kardinala Ravasija i ujedno se nada da će i u buduće saradnja između Srbije i Vatikana u oblasti kulture biti na dostignutom visokom nivou. Zbog održavanja rimokatoličke mise na ostacima pravoslavnog hrama u Novom Brdu, ministar kulture i informisanja Vladan Vukosavljević 9. avgusta uputio je pismo kardinalu Ravasiju, predsedavajućem u Papskom savetu za kulturu. Osnovni sud u Prištini odredio je pritvor od 30 dana za policajca Radeta Basaru, koji je uhapšen u sredu u Severnoj Mitrovici. Osnovni sud u Prištini na zahtev kosovskog tužilaštva odredio je jednomesečni pritvor Basari, koji je osumnjičen za učešće ili organizovanje kriminalne grupe i zloupotrebu službenog položaja ili ovlašćenja. Basar je odrađen pritvor zbog mogućnosti da pobegne, utiče na svedoke i mogućnosti da ometa tok krivičnog postupka, navodi se u obrazloženju suda. Advokati uhapšenog policajca imaju pravo žalbe na ovu odluku Prištinskog suda Apelacionom sudu Kosova. Ubistvo srpskog političara na Kosovu Olivera Ivanovića bio je povod u sredu za kosovsku policiju i njene elitne jedinice da izvrše pretres na nekoliko lokacija na severu Kosova. Dvojica policajaca prekjuče su bila na meti racije, rekao je specijalni tužilac Sulj Hođa, za koje se sumnja da su prikrivali dokaze organizovani kriminal. Basara je uhapšen dok drugi nije bio u stanu tokom upada policajaca. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je sa delegacijom Međunarodnog republikanskog instituta International Republican Institute iz SAD-a, koju je predvodio potpredsjednik za program Scott Mastick. Vučić je na Instagram nalogu U budućnost Srbije objavio da se sastao sa delegacijom Međunarodnog republikanskog instituta IRI i, kako se navodi na njegovom sajtu, međunarodna organizacija je posvećena unapređenju demokratije i slobode, povezivanju građana i vlade i motivaciji ljudi da se uključe u politički proces. Dodaje se da je nestranački nevladin institut osnovan 1983. godine na inicijativu tadašnjeg predsjednika SAD-a Ronalda Reagana, a danas ima kancelarije širom sveta. Više od 30 godina IRI pomaže u jačanju demokratije kroz radionice volonterskih stručnjaka iz sveta o višestranačkim političkim sistemima, praksama demokratskog upravljanja, osnaživanju žena, razvoju civilnog društva, liderstvu mladih, jačanju izbornog procesa i istraživanju javnog mnjenja. Pre deceniju i po, IRI je zajedno sa SGGO učestvovao u projektu reformisanja opštinskih administracija, razvoja lokalne ekonomije i privlačenja investicija u Srbiji. Predsjednica Narodne skupštine Srbije Maja Gojković sastala se sa predsjednicom parlamenta Republike Ugande Rebekom Kadara, koja se nalazi u zvaničnoj poseti Srbije, a na sastanku je istaknuto da dva parlamenta otvaraju novo poglavlje u istoriji odnosa Srbije i Ugande, zasnovano na dobrim istorijskim vezama. Gojković je naglasila da su bilateralni odnosi dve države tradicionalno dobri i zasnovani na prijateljstvu dva naroda, o čemu svedoči činjenica da je prošle godine obeleženo 55 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa. Predsjednica Skupštine Srbije ukazala da dve prijateljske zemlje imaju istorijske veze koje datiraju iz vremena sticanja nezavisnosti Ugande i bogate saradnje u okviru pokreta nesvrstanih, te podsjetila da je upravo u Domu Narodne skupštine
održana prva konferencija pokreta nesvrstanih. Gojkovićeva je napomenula da je naša zemlja ponosna na istoriju tih dobrih odnosa, kao i da je na osnovu tih veza važno danas graditi prijateljstvo i svestranu saradnju u aktualnom vremenu, odnosno u aktualnom vremenu, i istakla da Uganda Srbiju može smatrati svojim prijateljem u našem regionu. Predsjednik Republičke izborne komisije Vladimir Dimitrijević pozvao je stručnu javnost da se upozna sa tekstom akata koji će doneti RIK i merama koje će preduzeti u cilju unapređenja izbornog procesa. Dimitrijević je u pisanoj izjavi naveo da je od danas otvorena javna rasprava koja će trajati 30 dana i u ime RIK-a pozvao zainteresovanu stručnu javnost da komisiji dostavi svoje predloge, sugestije, inicijative i komentare. Najavio je da će tokom javne rasprave biti održano više okruglih stolova na kojima će biti predstavljen tekst nacrta akata koje će doneti RIK i merama koje će preduzeti u cilju unapređenja izbornog procesa. Dimitrijević je naglasio i da će po okončanju javne rasprave RIK analizirati sve dospele primedbe, predloge i sugestije učesnika. U nastavku dnevnika radio televizije Gračanica lokalne informacije, predsjednik opštine Gračanica Srđan Popović pisanim putem obratio se višim instancama na Kosovu, kao i predstavnicima međunarodne zajednice, od kojih traži da se najozbiljnije uzme u razmatranje problem zagađenosti rečnog korita u Lapljem selu i reši u što hitnijem roku. Predsjednik Popović u službenom obraćanju od predsjednika opštine Priština Špendah Metija, šefa misije OEBS na Kosovu Jana Bratua, ambasadora SAD-a Filipa Kosneta, ambasadora Nemačke Kristijana Helta, kao i od ambasadora Mađarske, Francuske i Slovenije, traži da svojim autoritetom utiču na odgovorne subjekte za zaštitu životne sredine da preduzmu konkretne zakonom obavezne mere kako bi se sprečile negativne posljedice po zdravlje ljudi kao i po životnu sredinu. U upućenom dopisu predsjednik opštine Gračanica obrazložio je detaljno problem kao i rezultate koje je na terenu obavilo odeljenje opštinske inspekcije, a navedene su i aktivnosti ostalih organa za zaštitu životne sredine prema kojima, odnosno koje prema rečima Popovića, nisu relevantne i nisu dovele do rešavanja problema. Duž toka reke Gračanke i dalje se širi neprijatan miris tolikog intenziteta da izaziva smetnje kod hroničnih bolesnika i celokupne populacije. Povodom Evropskog dana borbe protiv trgovine ljudima, volonteri Crvenog krsta Kosovska Mitrovica organizovali su uličnu akciju. Pored performansa koju su izveli, na štandovima su se našli flajeri i bojanke koji imaju za cilj da upute male sugrađane, odnosno naše sugrađane, na opasnost od trgovine ljudima i da im predstave preventivne mere. Performansom volonteri Crvenog krsta Kosovske Mitrovice ukazali su na opasnosti i posljedice koje nosi trgovina ljudima i naglasili potrebu informisanja o problemu i merama zaštite. Ovaj problem je stvarno na globalnom nivou, zato što zastupljen je svuda u svetu. Prošle godine je ovde u Srbiji zabeleženo da je bilo 76 žrtava trgovine ljudima. To je stvarno veliki broj, od toga 30 maloletnih lica. Od 76, 71 su bili državljani Republike Srbije, to je što se zna. To su one osobe koje su uspjele da izađu iz lanca trgovine ljudima, dok su ostali, verovatno još negde ostali u lancu trgovine ljudima. Zato je veoma bitno da širimo znanje o ovom globalnom problemu. Crveni krst u Srbiji i ovde u Kosovskoj Mitrovici naravno je postigao velike rezultate u toj preventivi, jer naša glavna uloga je da sve one koji mogu da budu predmet trgovine ljudima, a to su najviše naši najmlađi, deca u osnovnim, srednjim školama, pa i mlađi na fakultetima, da ih jednostavno obavestimo o opasnostima koja mogu da im prete i kako da se od toga zaštite. I to je veoma važno, da se suprotstavimo preventivom tim oblicima zlostavljanja ljudi. Trgovina ljudima predstavlja jedan od najtežih oblika kršenja ljudskih prava, a žrtva može biti bilo ko od nas. Zato je preventiva važna. Na predavanju koje je održano na Tehničkom fakultetu u Kosovskoj Mitrovici predstavljen je projekat Takmičenje u besedništvu za studente i srednjoškolce, koje se organizuje po prvi put na Kosovu i Metohiji, a pod pokroviteljstvom Kancelarije za Kosovo i Metohiju i Prištinskog univerziteta. Šta je to retorika i govorništvo i zašto je bitno baviti se time? Srednjoškolci i studenti su saznali od stručnjaka koji će im pomoći da se što bolje predstave na takmičenju. To je zaista jedna prilika koju mlad čovek ne bi smeo da propusti i prilika koja će onima koji budu učestvovali pomoći da dalje se lično i profesionalno razvijaju, a da ujedno kažu ono što žele da kažu i da za to dobiju publicitet.
ne postoji pogrešna tema na takmičenju u govorništvu i ne postoji nešto zbog čega će neko se osjećati loše kada vi kažete. Iskoristite ovu priliku, to je moja poruka svim srednjoškolcima i svim studentima sa teritorije Kosova i Metohije, da iskoriste ovu priliku i da se prijave za učešće na prvom, ali siguran sam ne i poslednjem takmičenju u govorništvu u Kosovskoj Mitrovici. Ovo predavanje je zainteresovalo mlade da se prijave za takmičenje u besedništvu. Najverovatnije ću doći, prijaviti se, biti deo ovoga, jer zaista želim da budem tim ovako divnih ljudi. Prvenstveno mislim da je jako bitno da mi naučimo te tehnike komunikacije, bez obzira na to čime ćemo se baviti. Zainteresovani studenti i srednjoškolci mogu da se prijave na takmičenje do 3. novembra. Finalisti će imati dvonedeljnu obuku koju će im držati stručnjaci iz Beograda. Početkom decembra održat će se finala u Kosovskoj Mitrovici. Sutra ujutru po kotlinama, dolinama reka i visoravnima kratkotrajna magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, u južnim krajevima moguće je prolazno naoblačenje, dok će u jugozapadnoj Srbiji preovladavati oblačno, ali bez padavina. Vetar slab i umeren, jugoistočni, najniža temperatura od 6 do 13, najviša dnevna, kreteće se u intervalu od 23 do 27 stepeni. Pratili ste Dnevnik radio televizije Gračanica, dežurna ekipa, želim vam prijatnu i laku noć. Hvala na pažnji.